U opštini Istočno Novo Sarajevo služba traženja Crvenog krsta Republike Srpske promotivno-edukativnom kampanjom obilježila je 15. septembar dan nestalih i poginulih Republike Srpske. Saradnik za informisanje u Crvenom krstu Republike Srpske Miljan Rašević rekao je da služba traženja traga za 7608 nestalih lica na teritoriji BiH. Služba traženja Crvenog krsta ima svoje redovne aktivnosti na terenu u saradnji sa svim nadležnim institucijama, prvenstveno sa institutom za nestala lica u Bosni i Hercegovini. Svakodnevno se razmjenjuju podaci i statistički podaci o nestalim licima. Služba traženja redovno na terenu realizuje te aktivnosti sa ciljem pronalaska nestalih lica. Mi nastojimo i stalno postavljanjem upravo ovog pitanja gdje su svake godine. Želimo da od tih nadležnih institucija da dobijemo odgovor na to pitanje, da ubrzamo proces traženja nestalih lica zapravo, i to je ono zapravo čemu težimo. Dok ne riješimo taj problem, sigurno nećemo prestati sa svojim tim aktivnostima. Nadamo se da će narodne institucije i u narodnom periodu naše državne institucije pomoći ko identifikaciju i pronalaske svih posmrtnih ostataka, kako bi naši sugrađani, žitelji i porodice nestalih lica konačno našli svoj smiraj i utjehu. Osim u Istočnom Novom Sarajevu, promotivno-edukativna kampanja službe traženja Crvenog krsta Republike Srpske organizovana je u Brodu, Čelincu, Šamcu, Mrkonjić gradu, Prijedoru, Zvorniku, Foči i Trebinju.